U 26. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. I šestruka reprezentativka Srbije, članica TK Haron Anja Petković, ove nedelje boravi u prestižnoj Akademiji Muratoglu u Francuskoj u okviru međunarodnog ugovora sa kompanijom Babolat. Saša Marković je pregled nedelje domaći turnir. U Manu Zbunu ove nedelje se našla Lara Stojanovski.
Saša Marković je pobednik OP Beograda od 14 godina u TK Lokomotiva. Drugo mesto je osvojio Andrej Komnenić. Ana Savković je pobedila na otvorenom prvenstvu Beograda do 14 godina u TK Harum. Drugo mesto je osvojila Simona Deletić. Jovan Krivokapić je pobednik OP Beograda do 10 godina u TK Green Set. Marko Šavija je drugoplasiran. Iris Kresović je triumfovala na OP Beograda do 10 godina zelenog nivoa u TK Top 10. Drugo mesto je osvojila Anastasija Čolović. Dropshot. Federer. Vanila. Šarapova. Šapovalov. Bit. Hvala.